Reality učesnik Dejan Dragović navodno drži bivšu devojku Aleksandru Nikolić u šaci. On, prenose domaći mediji, čuva njene gole fotografije i planira da ih pusti u etar ukoliko ga bude pominjala u medijima. Zbog straha da bi njen bivši mogao da prijetnje sprovede u delo, Nikolićeva je navodno angažovala advokata. Dejan je odlučan u nameri da se osveti bivšoj devojci zbog toga što ga u Zadruzi 6 prevarila sa Filipom Carem, ali zbog toga što ga neprestano spominje u javnosti, dok je Aleksandra bila u realitiju. On je njene fotografije iz njenog telefona prebacio na svoj laptop i sada navodno ucjenjuje, kaže izvor za medije. Dejan je osvetoljubiv i sprema na sve. Nije zaboravio da je Aleksa ušla u realiti kao njegova devojka, a onda se smuvala sa Filipom Carem. Sad samo čeka pravi trenutak da je uništi, kaže izvor za medije. On podsjeća da je Dragojević bivšo i putem društvenih mreža poručio da ga se pazi. Više puta ga je pominjala u emisiji Narod pita, pa je se obratio javno u Instagram storiju u videoklipu koji je emitovao uživo. Zapretio je da ga više ne uzima u usta jer je svesna šta on ima i šta može da upotrebi protiv nje, kaže izvor.